I pozdrav ljudi, idemo na sistem diferencijalnih jednačina napisan u simetričnom obliku. Dakle, kako rešavamo ove sisteme? Napravimo proporciju, znači ovdje na osnovu pravila proporcije, ovdje možemo da uradimo sljedeću stvar, znači možemo dx da oduzmemo sa dy i ovdje imamo y plus z minus x manje z. To će biti jednako ovo minus ovo. Kroz z manje y. E sad, ovo ovdje je, kad pomnožimo s minus 1, znači dobijemo dx manje dy kroz x manje y, jednako dy manje dz kroz y manje z. E sad, kad se ovo integrali, dobije se x manje y kroz y manje z jednako neko c1. Dobro. I sad možemo isto da saberemo sve, znači dx plus dy plus dz sa 2 što množi x plus y plus z. Ovo je jednako dy manje dz kroz y manje z. Dobro. E sad, ovo dvojka može da ide ovdje, pa će ovo biti x plus y plus z. Ovdje, pošto je minus, znači kad se integrali, ide 1 kroz z na kvadrat, znači y minus z na kvadrat jednako c2. Ovo je drugi integral, oni su nezavisni i to je rešenje ovog sistema u simetričnom obliku.